Švedski premijer i ugledni svetski političar Olof Palme ubijen je na ulici u Stokholmu 28. februara 1986. godine. Čitava Švedska se gotovo preko noći promenila. Opis je jednog od filmova koji će se naći na platnu niškog bioskopa Kupina u okviru ciklusa nordijskih filmova. Film o Olofu Palmeu je možda po meni najatraktivniji, a možda će biti zanimljiv i ljudima koji se bave nekim ekstremnim disciplinama, ekspedicija na kraj sveta. Tako da će Nišlije moći da vide, naravno besplatno, titlovane kopije najnovijih filmova nordijskih zemalja. Nordijski filmovi imaju tri ciklusa, jedan je već završen. Jedan ciklus se završio, to je ciklus nordijskog kratkog metra. Obuhvatao je filmove iz pet zemalja, kratke igrane. Narednih dana ide drugi ciklus u okviru nordijske panorame, to je ciklus nordijskog dokumentarnog filma i počeće filmom koji je posvećen ubijenom švedskom premijeru Olofu Palmeu, a onda će nakon četiri dana biti i posebno napravljen ciklus finskog filma, pošto je ove godine finski film bio na neki način težište nordijske panorame uz norvešku filmsku školu. Projekcije nordijske kinematografije deo su festivala evropskog filma na kome će u toku 2014. godine biti organizovane 32 revije filmova zemalja iz Evrope. Ciklus nordijskih filmova traje do 3. avgusta.